ja ću mu pokazati koliko mu je za moje ime trpjeti. 5 puta sam primio od Židova sam primio 5 puta po 40 manje jednu. 3 put sam bio šiban, 1 put kamenovan, 3 put sam doživio brodolom. U tamnicama prekomjerno, u batinama obilno, u progonima prekomjerno. Šta je Bog radio Pavlu? Ono što sam rekao na govoru. Cijedio ga je, prešao ga je kao jabuku u preši. Zato je on potpuno bio iscijeđen od sebeljublja, samovolje, ega, od svega, da bi on mogao reći, meni je živjeti Krist, a umrijeti dobitak. Kad čovjek to tako brzo prođe, 5 puta sam primio, 5 puta 40 manje jedna, 3 puta šiban, 1 put kamenovan, malo razmisli na tome. Ja nisam ni 1 put bio šiban. Nisam ni 1 udarac bičem primio. Nisam kamenom dobio. Možda je sam kad sam bio mali. Neko je ono pacaka. Šta sam ja podnio za Krista? Ja govorim za sebe. Ma ništa. Vjerujem da vi koji ste odrasli, malo stariji, pa zbog životnih okolnosti ste ih podnijeli. I sve će to biti uračunato u zasluge pred Bogom. Ali drugog puta nema, ako se čovjek želi posvećivati. Da prođemo kroz kaliž, da pijemo iz kaliža muke Kristove. Ali vidite što je Pavao rekao. Unatoč tome što je sve to prošao, unatoč tome što je toliko istrpio,